Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Aktuelnosti iz Bijelog Polja, Crne Gore, regiona i svijeta. radiobjelopolje.me. Pa, po 6. put se održavaju crnogorski medijski dijalozi u baru u ova 3 dana. Večeras je jedan svečani koktel, a otvaranje zvanično je sutra u hotelu Princes u baru. Medijski dijalozi časopis, Ministarstvo kulture, opština Bar, Unija lokalnih javnih emitera, Radio Bijelo Polje su partneri tom velikom skupu. Znači, ispred redakcije mogu da kažem da će ovo biti jedan skup koji će do sada nadmašiti sve ove koji su bili. Jedan od njih je bio u Bijelom Polju, ako se sjećate, prije 2 godine. Međutim, sad brojna imena koja dolaze iz regiona, iz Evrope, znači, garantuju da će skup nadmašiti ona očekivanja i koja su bila postavljena. Tema kriza štampe, kulturološke konsekvence je zavrijedila pažnju u, kako sam rekao, cijelom regionu i više od 60 učesnika je planirano za ova 2 dana na skupu, a jedno sigurno od najznačajnijih dešavanja jeste plenarna sesija koja će se održati na samom početku konferencije gdje učestvuju poznati profesori iz regiona, a sa nama je i jedan od tih učesnika, profesor dr. Veselin Kljajić sa Fakulteta političkih nauka iz Beograda, koji inače predaje novinarske predmete, a inače na Fakultetu političkih nauka u Podgorici drži master i doktorski studij. Tako da sigurno značajna imena koja su u bar ovih dana, a sigurno i prilika da naši gledalci u Bijelom Polju čuju nešto više o tom skupu u kome smo i mi partneri. Hvala. Meni je veliko zadovoljstvo da sam u ovako dobroj ekipi, što bi se sportskim rečnikom reklo, i da ću imati priliku da učestvujem na 6. medijskim dijalozima u baru. Izuzetno interesantna, izuzetno atraktivna, izuzetno važna tema koja je od interesa za čitav region, jer je štampa u dubokoj krizi, ne samo u Crnoj Gori, nego i u Srbiji, u Hrvatskoj, pa i u Evropskoj uniji, naravno i u čitavom svijetu, i pretrpjela je najveće udarce od svih medija, čini se, i u najvećem je problemu u ovom trenutku. Vrlo sam prijatno bio iznenađen kad sam vidio da čak 66 izlagača iz čitave Evrope, čak i Sjedinjenih Američkih Država i iz regiona učestvuje, od mladih kolega i budućih MBA snaga novinarskih do nas koji smo već pomalo veterani. Ono što mi je posebno zanimljivo jeste da je već izašla jedna knjiga, odnosno časopis, a drugi broj se sprema, što samo pokazuje da su najveći broj kolega došli ne samo sa dobrom namerom, nego veoma dobro pripremljeni, i da će ovo biti jedinstvena prilika za region da napravi komparativna iskustva i da uporedi situacije koje jesu dosta slične, ali i dosta specifične u zavisnosti od mjesta o kome se radi, odnosno državi o kojoj se radi, i da zajedničkim snagama ne damo rješenja, jer to nisu uspjeli još uvijek ni u Americi, ni u Evropi, već da pokušamo da damo nekakve upute, pomalo ekspertske, ako je dozvoljeno reći tu stranu riječ, i da ponudimo moguće dalje pravce izlaska iz krize u kojoj se štampani mediji nalaze u čitavom regionu.